Pevačica Jadranka Barjaktarević, kojoj je inače zabranjen ulazak u Srbiju, oprostila se od odlazećeg predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića. Đukanović je sinoć doživeo debakl u drugom krugu predsjedničkih izbora u Crnoj Gori. Izgubio je od kandidata pokreta Evropa Sad Jakova Milatovića sa razlikom od oko 60% naspram 40%. Ovo je prvi put posle 32 godine Milove vladavine da on više nije na vlasti. Barjaktarević, koja je svojevremeno navodno u Crnoj Gori pevala pesmu "Ne može nam niko ništa, jači smo od Srbije", objavila je Milovu fotografiju na svom Instagram nalogu. "Najveći si", napisala je Jadranka. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.